Mi se uvijek bavimo posljedicama, a manje prevencijom. Tako Crna Gora ulazi u još jednu požarnu sezonu. Što bi, kaže prvi čovjek direktorata za zaštitu i spašavanje, moglo biti veoma problematično. Ova godina će biti veoma žestoka po pitanju požara, jer određena područja Crne Gore su zahvaćena jakim sušama. Prije svega to je teritorija Podgorice, Nikšića, Žabljaka i Pljevalja. Bešović kaže da situaciju dodatno komplikuje to što svega par opština spremno dočekuje sezonu požara. Veliki dio opština nisu u mogućnosti da isfinansiraju, da oskrbe te njihove jedinice sa potrebnim i tehničkom opremom i sa ljudstvom. Prema tome, nešto što je neophodno jeste da država razmotri tu situaciju i da na neki način pomogne tim opštinama koje nisu u mogućnosti da osposobe svoje jedinice. Prošlogodišnji problemi sa osiguranjem vazdušne jedinice nisu se ponovili, ali će vatrogasci i građani na eventualnu pomoć iz vazduha morati da čekaju još 20 dana. Sada je na red došlo servisiranje i popravka tih aviona, a i sama produžavanje licenci pilota. I što se tiče pilota, da završe to, nadamo se za nekih 20 dana da ćemo imati u funkciju taj jedan avion, jedan helikopter. Nešto što je potrebno, to jeste da vlada iz tekuće rezervne, budžetske rezerve opredijeli sredstva za gorivo, za vazduhoplove i vojske Crne Gore i Ministarstva unutrašnjih poslova. Bešović kaže da možemo računati i na regionalnu i pomoć NATO. Upitan šta misli o formiranju regionalnog kriznog tima koji se pominjao na Ohridskom samitu o Otvorenom Balkanu, Bešović odgovara da je to za sada samo ideja. Na primjer, po pitanju požara može regionalni centar da bude Crna Gora, zemljotresa Srbija, poplava Makedonije ili Albanija, i tako da bi imali, postojali ti regionalni centri kako bismo sa zajedničkim ulaganjama ostvarili i poboljšali što veću mogućnost odgovora na te rizike. Prema meteo prognozama čeka nas vrelo ljeto, što je samo po sebi snažan indikator da će požara biti. Još veća opasnost prijeti od neodgovornih pojedinaca, pa Bešović na građane apeluje da nipošto ne pale vatru na otvorenom i da strogo vode računa da svojim ponašanjem ne izazovu situaciju koja bi mogla dovesti do uništavanja prirode i ljudi.